Tradicionalni novogodišnji koncert Simfonijskog orkestra i hora RTS-a na programu je u petak 14. januara, uživo na drugom programu. Gosti su poznati solisti domaćih i svetskih muzičkih scena. Zoran Todorović, Željko Lučić, Aleksandar Serdar, Dragana Radaković, Maja Bogdanović, Sofija Petrović. Dirigent Bojan Suđić. Na programu su arije i uvertire iz poznatih opera, popularna orkestarska i koncertantna ostvarenja. Petak, 14. januar, 20 časova, na drugom.